Osim u ambasadi u Podgorici ili generalnom konzulatu Herceg Novom, građani Srbije s prebivalištem u Crnoj Gori svoje pravo glasa na predstojećim opštim izborima u toj državi 3. aprila moći će da ostvare i u Beranama, Sutomoru i Nikšiću. Danas je diplomatski predstavnik ambasade Srbije bio Ministarstvo vanjskih poslova Crne Gore. Dostavio je dodatno obrazloženje zbog čega oni to žele, zbog velikog broja raseljenih lica koji žele da učestvuju u izborima u Srbiji, koji su sa Kosova i Metohije. Oni su dopunili, poslali su notu i Ministarstvo vanjskih poslova je pozitivno odgovorilo notom. Time je, vjeruje, stavljena tačka na priču koja je juče izazvala oštre reakcije predsjednika Srbije Aleksandra Vučića ali pojedinih partija iz Crne Gore, nakon što je objavljeno da je ministarstvo zabranilo građanima Srbije da glasaju u našoj državi. Razumijem u potpunosti da smo svi malo nervozni i u regionu i na europskom kontinentu i zbog rata u Ukrajini, kao i zbog izbora koji trebaju da se dese u Crnoj Gori, ali i u regionu, ali ipak zabrinjava spremnost, dakle, da podižemo tenzije i da koristimo tonove koje možda i ne priliči. Da je dizanje tenzija nepotrebno, smatra i bivši srpski diplomata Srećko Đukić. Što se tiče izjave Aleksandra Vučića, to nije njegova prva brzopleta i neodmerena izjava i nepotrebna izjava koja samo doljeva ulje na vatru. Ne bi to trebalo da utiče na pogoršanje i ovako loših odnosa između Beograda i Podgorice, ali nažalost sa sadašnjim liderom malo se šta može popraviti. A oštre reakcije zvaničnog Beograda i pojedinih partija iz Crne Gore politički su motivisane i ne doprinose rješavanju komplikovane situacije u ekonomijama dviju država zbog dešavanja u Ukrajini, kaže ekonomska analitičarka Mila Kasalica. Mislim da treba u ovom trenutku više da pomognemo privrednicima kako u Srbiji, tako u Crnoj Gori. Prvo u Srbiji postoje značajne zalihe, samim tim nema razloga da se blokira niti izvoz, niti da se spriječe razmjena roba i usluga i novca u regionu. U Crnoj Gori postoje potrebe za uvozom, prema tome nikome neće ostati dužan. Crna Gora inače nije jedina država koja će odobriti dodatna biračka mjesta mimo zvaničnih diplomatskih predstavništava za građane Srbije. Slično su, kazao je šef crnogorske diplomatije, učinile Švajcarska, Austrija i Amerika.